Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 31. decembar 2022. godine. Na severu Kosova i Metohije Srbi su uklonili gotovo sve barikade koje su postavili zbog hapšenja sunarodnika i dolaska kosovskih specijalaca. Samo još na Novom mostu u severnom delu Kosovske Mitrovice na putu stoje dva zapaljena kamiona. Normalizovan je saobraćaj na svim važnijim putevima i administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak. Uklanjanje barikada pozdravljaju KFOR i EULEX. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poželeo je Srbima na Kosmetu da ostanu i opstanu. Za televiziju Prva kazao je da se naša država na Kosovu i Metohiji borila da sačuva srpski narod i mir, ali da Priština i dalje šalje kosovsku policiju iz južnog u severni deo Mitrovice. Minimalna zarada u Srbiji od 1. januara 2023. godine iznosiće 40.020 dinara, što je povećanje od 14,3% u odnosu na ovu godinu. Minimalac će od sutra biti obračunavan sa 230 dinara po satu, odnosno mesečno ukupno 40.020 dinara, što je više u odnosu na postojeću minimalnu zaradu od 35.000 dinara. U delu ulice Svetosavska u Krešinoj i Burgenovoj ulici u Novim Banovcima u toku su radovi na zameni vodovodne mreže i izgradnji kanalizacije. U ovim ulicama meštani su imali veliki problem zbog kišne kanalizacije jer je taj deo naselja vrlo nizak, pa se sva voda slijevala upravo u ove ulice. Također se paralelno radi i zamena stare vodovodne mreže, to je starih azbestnih cevi, koje datiraju još iz 70. godina prošlog veka. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je prilikom obilaska radova u Novim Banovcima najavio i da je u planu sledeće godine da se izgradi kanalizacija u svim mestima Staropazovačke opštine u kojima je to potrebno. Također je rekao da svuda gde postoje stare azbestne cevi biće zamenjene novim. Izrazio je zadovoljstvo što će svim građanima posle toliko godina biti rešeni problemi vodovoda i kanalizacije. Radovi su inače počeli 10. novembra, dok se završetak očekuje oko 7. februara 2023. godine, ako vremenski uslovi to dozvole. Radovi se odvijaju u skladu sa dinamičkim planom. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne koriste pirotehnička sredstva jer na taj način mogu povrediti sebe, ali i osobe u svojoj okolini. Podsećamo roditelje da igra sa pirotehnikom može biti izuzetno opasna, može doći do teških povreda, opekotina, razderotina, povreda lica, šaka, a u težim slučajevima i do invaliditeta, ali i do požara i eksplozija. Zakonom je izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvoru, otvorenom prostoru i na javnim mestima gdje se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, Nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno ovom zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik Republike Srbije pada u nedjelju, ne radi se 1. narednog radnog dana. Imajući u vidu da 1. i 2. januar 2023. godine padaju u nedjelju i ponedjeljak, neradni dan je i utorak 3. januar. Saglasno navedenom zakonu, prvi dan Božića, 7. januar, je verski praznik i neradni dan. Božić 2023. godine praznuje se u subotu. Igrači Dunava napravili su najveće iznenađenje u 15. kolu Košarkaške lige Srbije, pošto su gostima pobedili favorizovani Dinamik 80-78. Košarkaši Dunava su nadoknadili dvocifren minus u kome su bili već u drugom periodu. Polovinom poslednje četvrtine preuzeli su vodstvo i zatim stekli 10 poena razlike, što je bilo dovoljno za pobedu. Tim iz Stare Pazove predvodio je Marko Stevanović sa 21 poenom i 5 skokova. Marko Grković je dodao 14 uz 5 uhvaćenih lopti, dok je kod domaćina bolji od ostalih bio Nemanja Jarama sa 17 poena i 5 asistencija. Nakon druge vezane pobede, košarkaši Dunava se nalaze na 12. mestu na tabeli. Sljedeće kolo na Badnje veče gostuju ekipi Spartaka u Subotici.
Prvog dana nove godine po kotlinama i dolinama reka južne i jugozapadne Srbije mestimično magla koja će se ponegde zadržati i tokom prepodneva. U ostalim predelima pretežno sunčano ili malo oblačno, vetar slab južnih pravaca. Jutarnja temperatura od minus 1 do 8 stepeni, tokom dana od 11 do 18 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti posljednjeg dana 2022. godine. Želimo vam srećnu novu godinu i božićne praznike. Uz najlepše praznične želje, ostanite uz Radio Televiziju Stara Pazova i u 2023.